prisustvu meštana, roditelja, članova savjeta i zamenika gradonačelnika Bojana Teofilovića, mesna zajednica Slavija proslavila je 49 godina postojanja i rada. Na odeljenju ginekologije Smederevske opšte bolnice obavljena je prva laparoskopska operacija uz asistenciju primariusa doktora Srđana Sedlara iz opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici. Na narednoj sednici Skupštine grada trebalo bi da budu izabrani nadzorni odbori u svim javnim preduzećima, čime se stvaraju uslovi za izbor direktora. Poljoprivredna manifestacija Pastirski dani počinje sutra u 20 sati kulturno-umetničkim programom u Lipama. U Malom Orašju u nedelju će biti održana 7. jagodijada. U Smederevu počeo 10. jubilarni dramski festival dečijih radosti Dedar, u kome učestvuje 500 mališana i 100 vaspitača iz 18 gradova Srbije. Na dečijem odeljenju biblioteke Smederevo ovog četvrtka održava se radionica u kojoj učestvuju učenici prvog razreda osnovne škole Dimitrije Davidović. U okviru književnog četvrtka u Smederevskoj narodnoj biblioteci od 19.00 biće predstavljena knjiga Ljubav i kašalj, autorke Snežane Negovanović-Prokić. Fudbaleri Partizana pobedili su juče u pretposljednjem kolu Smederevo sa 2:0. U posljednjem kolu Jelen Superlige Srbije oklopnici se u Užicu sastaju sa Slobodom. Stefan Anđelković, takmičar kickboks kluba SD Combat, u petak u Osijeku radi profesionalni meč u disciplini K1 protiv Ninoslava Vladušića, borca iz Hrvatske. Na pruzi Smederevo Mala Krsna Požarevac zbog radova između stanica Mala Krsna i Požarevac od 8 do 14 sati privremeno će biti izmenjena organizacija saobraćaja lokalnih putničkih vozova. U Smederevu i okolini hladnije i kišovito, krajem dana prestanak padavina. Maksimalna temperatura 16 stepeni.